Zelena salata zauzima naročito veliki procenat u odnosu na gajanje drugih povrtarskih kultura kada je reč o zaštićenom prostoru. Ono što proizvođače opredeljuje za gajanje salate je činjenica da salatu nije teško gajiti jer ima skromne zahteve i prema agroekološkim i prema proizvodnim uslovima. Također, salata ima kratku vegetaciju pa je moguće odgajiti nekoliko ciklusa tokom godine. Pri povoljnim uslovima seme klija i niče za 2 do 4 dana, a maksimum rasta dostiže za 45 do 55 dana. Salata je i dobar predusev za mnoge povrtarske vrste. Što se tiče temperaturnih uslova za gajanje, bitno je napomenuti to da su optimalne temperature za klijanje 15 do 20 stepeni Celzijusa. Prilikom gajanja ozime salate bitno je ispoštovati rokove setve i sadnje u zavisnosti od načina gajanja. Ukoliko postoji mogućnost za zagrevanje plastenika ili staklenika, setva semena se obavlja od 5. do 10. septembra ili od 10. do 25. septembra, a sadnja od 5. do 10. oktobra ili od 25. novembra do 15. decembra. Setva semena može da se obavlja u kontejnere, kocke ili gajbice. Mnogi proizvođači se odlučuju za setvu u kontejnere, što podrazumeva setvu svakog semena posebno u jednu ćeliju kontejnera. Najmanje se preporučuje setva u gajbice jer prilikom rasađivanja dolazi do oštećenja korena. Kod proizvodnje zimske salate rasad obavezno mora proći period kaljenja sa dužim provetravanjem i spuštanjem temperatura kako rasad ne bi pretrpeo stres prilikom iznošenja na stalno mesto. Što se tiče razmaka sadnje, salata se sadi na rastojanje 25 puta 25 do 30 cm ako su krupnije sorte, dok se sitnije sorte sade na 20 puta 25 cm. Prilikom izbora sorte za jesenju setvu treba izabrati one koje su otporne na niske temperature. Za uspešno gajanje salate preporučuje se primjena mulch folija, što je većina poljoprivrednih proizvođača uvela u svoju proizvodnu praksu. Preporučuju se tamne mulch folije koje se mogu koristiti za nekoliko ciklusa salate. Širine 1 do 1,4 metra i debljine maksimalno do 0,025 mm. Postavljanje folija je veoma bitno iz razloga sprečavanja pojave korova, smanjenja i isparavanja vode sa površine zemljišta, kao i sa aspekta dobijanja čistih i zdravih glavica. Folije se postavljaju za nekoliko turnusa salate. Jesenja salata, u zavisnosti od vremena setve, bere se od kraja decembra do početka februara. U tom periodu cena salate je visoka, pa se zato poljoprivrednici odlučuju za njeno gajanje u ovom roku setve kako bi ostvarili dobar prihod i značajna sredstva za ulaganje u prolećnu proizvodnju.